Skoro sedmicu od kada je Srđan Perić iz organizacije Kodu emisije načisto ustvrdio da ministri Vladimir Leposavić i Milojko Spajić imaju dvojno prebivalište, što može implicirati i dvojno državljanstvo, ni ministri ni vlada još se nisu oglasili ovim povodom. Ministru Leposaviću pitanje smo postavili danas, nakon sjednice Sudskog savjeta. Gospodine Leposaviću, da li je tačna informacija da imate dvojno državljanstvo? Ni ministar Spajić do početka vijesi nije odgovorio na naše pitanje upućene elektronskom poštom. Da li ima dva prebivališta ili dvojno državljanstvo i ukoliko je to tačno, da li će se odreći drugog kao ministar u vladi Crne Gore. Odgovore na pitanje od dvojici ministara nismo dobili ni iz Ministarstva unutrašnjih poslova. Iz resora Sergeja Sekulovića, koji će večeras biti gost u našem reflektoru, u saopštenju u dostavljenom medijima osvrnuli su se, međutim, na tvrdnje Centra za monitoring i istraživanje da je u birački spisak u Hercegnovom Upisan je 2691 birač sa prebivalištem u drugoj državi, što navodno predstavlja više od 10% biračkog tijela te opštine. Iz CEMIA tvrde da su imali uvidu u podatke sa prošlogodišnjih parlamentarnih izbora, budući da birački spisak u susret izborima u novom 9. maja još nije zaključen. Koordinator CEMIA Vladimir Simonović rekao je agenciji Mina da je ta NVO sprovela uporednu provjeru sa biračkim spiskom Srbije i Bosne i Hercegovine, te da su došli do zaključka da može biti ugrožena regularnost izbornog procesa. ICE mi zato najavljuju da će predati MUP-u spisak svih birača sa duplim prebivalištem zajedno sa fotografijama podataka sa internet stranica sa zahtjevom da se te osobe izbrišu iz registra prebivališta i biračkog spiska. Cemi međutim ne objašnjava da li su na osnovu ranije dozvoljenog uvida u birački spisak mogli te podatke koristiti i javno ih objavljivati, jer zakon o biračkom spisku je jasan u dijelu koji se odnosi na raspolaganje podacima iz spiska. Informacioni sistem za vođenje biračkog spiska je zaštićen na način da se podaci iz biračkog spiska ne mogu kopirati niti štampati, već se može vršiti uvid u isti. Iz Semija potvrđuju da su fizički u birački spisak Srbije i Bosne i Hercegovine unosili podatke više od 25.000 birača Herceg Novog, ali su objavili samo neke imena osoba sa dva prebivališta. Među njima je i poslanica Demokratskog fronta u Crnogorskom parlamentu Simonida Kordić, koja ima prebivalište u Beogradu. I dok iz Cemija navode samo Kordičku, mediji su ranije objavili da dva prebivališta imaju i kandidati za odbornike sa liste DPS-a, Stevan Koprivica i Nevena Keković, koji više odbornika iz drugih crnogorskih opština. Podsjećamo da je Cemi nedavno tvrdio da je u Nikšiću upisan 961 birač sa dvojnim prebivalištem u Srbiji, a da pritom nije provjeravao svih 58.833 birača koji su bili upisani u birački spisak. Iz MUPA reagujući na ove nalaze ističu da utvrđivanje da li neko ima dvojno državljanstvo, pogotovo ukoliko ga ne posjeduje na zakonom zasnovan način, nije lag zadatak, ali da na osnovu određenih indicija i saznanja MUP može da pokrene postupak po službenoj dužnosti u kojem bi se pored traženje informacije od drugih država na sve okolnosti izjasnilo lice čiji se status utvrđuje. Ako bi neko priznao da ima dvojno državljanstvo ili se na drugi način utvrdi ta činjenica, on ga ne bi izgubio po automatizmu. Ima rok od tri mjeseca da dostavi dokaz o podnošenju zahtjeva za otpust iz državljanstva druge države, a rok od godinu da dostavi dokaz o otpustu. Nakon toga, ako je neko dobio dokaz o otpustu iz državljanstva druge države, on zadržava crnogorsko državljanstvo, u suprotnom se ono gubi. Tek gubitkom crnogorskog državljanstva na ovaj način dolazi do brisanja iz biračkog spiska. Ukoliko se donese dokaz o otpustu iz državljanstva druge države, birački spisak se ne mijenja, odnosno navedeno lice, ostaje potpuno zakonito u biračkom spisku. Iz Mupa ističu i da svaki građanin i građanka Crne Gore koji su stekli državljanstvo neke druge države do 3. juna 2006. godine imaju pravo na dvojno državljanstvo.